Bravo. Dobra blokada, divno je bilo. Buric kako bače na lopta u šanse. Bravo! Koga? Opet Buric. Naša da. Lopta. Naša lopta. Alili. Dugo to traje. Bravo, Valjo, bravo, Benjo. Majstor, opet majstor brani. Čudesno, čudesno, fantastično, sigurno. Igramo iz minute u minut, sve bolje I bolje. 6-3, 15. minut. Bravo, Benjo. Neverovatno. Benjamin Buric. Peta odbrana, Benji. U ovom trenutku jedan od najboljih sigurno u Evropi. Pa svaka. Ma bravo, ne, zaključao je čovjek. Zaključao je čovjek. Nešto više od 8 minuta do kraja prvog poluvremena. Ovacije za Benjamina Burića. Ima ali dosta dobri utakmica, ali treba reći da Alen igra pred svojom publikom. Bravo, Benjo! Sad I u glavu ova lopta pogađa. Evo Burića. Nevjerovatno. Bravo Benjo. Benjamin Burić, Terzić, Panić, Terzić. Kompletni, mislim da sad trebamo odigrati jako miran napad. Čoga odigrao fantastično prvu utakmicu. Još jednom Benjamin Burić. Da krilo loptu prema krilu da napravi više. Imamo mi svoj Benjamina. Benjamin Buric, poštovani gledalci, dame I gospodo, svaka ti čast, zaista majstore, ja uživam. Mislim da u ovim situacijama kad imamo igrača manje, odnosno u ovom momentu dva igrača manje, trebamo pokušati zatvorimo sredinu I da pokušamo pustiti krila, jer je Benja u zadnje vrijeme fantastično brani sa krilom. Bila publika, naša publika, naši navijači I još jedna fantastična obrana Burića. On je začarao. On je začarao, Damire, on je začarao ovaj gol. A rekao sam da trebamo zatvoriti sredinu, pokušati da pustimo krila s obzirom da smo imali. Jedanaesta obrana. S obzirom da imaju još četiri dodavanja Švicarci. Šta reći, poštovani gledalci, koju poruku poslati, zaista, ovo je nevjerovatno. Prazan je gol, prazan je gol! Da vidimo, fino dodano. 14. obrana. Evo, ovacije, još jedna za Burića. Pokazuje da ga je gađa u glavu. Pa pokušavaj da se u sustupu više šta izgubiti, oni moraju rizikovati. Ali imamo mi svog Burića. Ali Benjamin Burić nas održava u životu. Na svu sreću, Benja je I dalje nastavio sa svojim imenom. Dobro je, dobro je. 17. odbrana. 17. odbrana. Burić. Ajmo, ajmo, unutra. Kada Bokija tamo govori nešto. Brani Burić, brani Burić, 18. odbrana. Erupcija oduševljenja sada u Mejdanu, fantastično čovječe šta radiš, fantastično šta radiš na golu, majstore. Vratio se I Terzić, Burić, bravo, naša lopta, pa bravo, bravo, 19. obrana, komandanta obrane ove reprezentacije. Svi su u čudu u dvorani, poštovani gledalci, pa I moj Cipurković ovdje, reci nešto.
Pa nema se ovdje šta reći, fenomenalni Buric, zaista. Iako je u prvom susretu znamo da je bio proglašen za igrača utakmice, ovdje je ubjedljivo najbolji igrač u terenu. A vrijeme im baš ne ide u prilog. Ali imamo pravi čovjek majstora. 20. put, ne moraš više ništa, 20 odbrana. 20. odbrana. Pogledajte direktor reprezentacije, klanja se Buriću. Evo, nevjerovatno. Evo, momčine, za mene je on već sada sportista Bosne i Hercegovine, ali svaka čast, zaista. Sada svi prilaze tamo Buriću, kako i ne bi. Pa ne vjerujem da će, ali ovo što je večeras Benjo radio, zaista je za anale. Imati 20 odbrana, primiti samo 15 golova, to mogu samo vrhunski i svjetski golovi. Benjamin Burić je večeras, šta će? Se nadam, s obzirom da je takav povrlo prošljim kvalifikacijama za evropsko prvenstvo, mislim da je to bio pravi protivnik po mjeri i da mislim da bi u dva susreta. Kao prvo, Benjamine, sve čestitke na utakmici, ali i ovih 20 odbrana, je li ovo večeras možda jedna od najboljih partija u životu? Samo 20. Pa slušajte, odlično smo se spremali za Švicarsku, imali smo, rekao sam i prije, imali smo dovoljno vremena da se spremimo za njih ove dvije utakmice, tako da odbrana je stvarno fantastično igrala i mislim da je ovo put naprijed za bosansko-hercegovački rukomet. Da, vidi se kod tebe jedna glad za pobjedom, zaista, svaka odbrana ti je kao prva. Možemo li u baražu, bez obzira na protivnika, u jednoj ovakvoj atmosferi nadati se opet svjetskom prvenstvu? Pa ja se iskreno nadam da možemo, jer prolaze nam godinu reprezentacije, ne igramo velika takmičenja, a zaslužili smo da igramo, tako da moramo svi da damo svoj maksimum i da idemo na ta takmičenja. Što za bosansko-hercegovački rukomet, što za nas same, mislim da smo i zaslužili više to. Ima onaj jedan stereotipni izraz za golmane, kaže golman sa 100 ruku, ja ću reći večeras za tebe golman sa 1000 ruku, svaka ti čast i sve ti najbolje želim. Hvala puno, hvala.